Travis Zim igra u dvorani. Dvoranski šampion Srbije, Beogradski Bask. Turnir je održan u organizaciji Jagodinskog kluba Sreten Adžić. Hokej na travi koji se tokom zime igra i u dvoranama bio je nekada jedan od najpopularnijih sportova na našim prostorima, a srpski klubovi među najboljima u Evropi. Proteklih deseta godina brojni entuzijasti pokušavaju da povrate sjaj ovog atraktivnog sporta. Krenuli smo prvo iz šale, ali smo videli da je vrlo zanimljiv sport i tu se družimo, stičemo nova znanja, tako da je vrlo zanimljivo. Jeste malo grublja igra, ali uživamo. Veoma je bitno što smo sve vrijeme fizički aktivne, nije nam potrebna teretana. Treniramo po sat vremena i duže i uvek je tu i smeha i znoja i krvi i svega. U Savezu Srbije hokeja na travi sa velikim optimizmom gledaju u budućnost ovog sporta. Naravno da je potrebno uložiti veliki trud, što mi i činimo. Pokušavamo da napravimo malo ravnomerniji razvoj u smislu da regioni, to je prvenstvo centralna i južna Srbija, koji do sad nisu imali toliko zastupne hokeje na travi, počnu da se bave hokejom. I ovo je jedan, mislim, pravi korak u tom smeru. Na oživljavanju interesovanja za ovu disciplinu hokeja dosta se radi i u mnogim gradovima Srbije. Ako nema dece, onda nema ni hokeja. A najveći problem su tereni i financije. Znači, teško dolazimo do dece, zato što deca sve hoće da budu odmah Messi i ne znam, tamo veliki sportisti, a ovo je sport koji je jako popularan u Evropi. Rezultat takvog jednog rada, širenja ovog sporta i formiranje kluba u Jagodini, hoćemo da to živi i južno od Beograda. Najmlađi hokejaški klub osnovan je pre dva meseca u Jagodini, zahvaljujući velikom angažovanju profesora i studenta Fakulteta pedagoških nauka. Cilj nam je razvijanje hokeja u osnovnim i srednjim školama na teritoriji grada Jagodine, kao i regiona, osnivanje regionalne lige, zatim posta svim učiteljskim fakultetima u Srbiji. Mi smo prvi fakultet koji ima ekipu u Srbiji od svih fakulteta. Tako da je cilj formiranje univerzitetske ekipe Srbije. Veliki rad na osnivanju i propagiranju hokeja na travi tek predstoji, a značajnu podršku pružaju i predstavnici Evropske asocijacije za razvoj ovog sporta.